E-turista je centralni informativni sistem u oblasti ugostiteljstva i turizma koji objedinjuje sve podatke o ugostiteljima i ugostiteljskim objektima za smeštaj u Srbiji. Cilj obuke koja je održana u Kragujevcu je da se unaprede kapaciteti regiona na ovom polju i efikasnost rada u informacionom sistemu. Tim administratora elektronske uprave i sistema e-turista iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija bio je na raspolaganju svim zainteresovanim obrađivačima koji su kroz edukativne konsultacije mogli da dobiju odgovore na najčešće postavljena pitanja u vezi sa problematikom samog sistema i obradom podataka. Za ovih prvih godinu dana, koliko sistem u stvari funkcioniše, bilo je dosta, da kažem, izazova i problema. Sada kada je CIS stabilna baza, možemo da se, da kažem, okrenemo obrađivaču i iz njihove korisničke uloge vidimo šta je to što njih najviše, da kažem, muči. Negde, u principu, godinama su pogrešno neke zakonske odredbe tumačene i to je negde glavni problem. Sada se mi vraćamo, da kažem, na početak i negde stvaramo pravu sliku, u stvari, kako te odredbe treba tumačiti i kako i ugostitelj, sam obrađivač posluje u skladu sa zakonom. Obuku za lokalne samouprave u Šumadiji i Pomoravlju organizovala je Regionalna agencija za ekonomski razvoj, koja je i nosilac projekta Podrška konkurentnosti i razvoju turizma u centralnoj Srbiji i Pomoravlju. Sam informacijni sistem je izuzetno značajan mehanizam koji u velikoj meri olakšava rad kako ljudima koji su pružavaci usluga u domenu ugostiteljstva i turizma, tako i lokalnim samoupravama i turističkim organizacijama u smislu različitih tipova registracije, analitike, baza podataka koje tu postoje. Projekat je započet pre 4 meseca uz finansijsku podršku Nemačke agencije za međunarodnu saradnju.